Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo konkurs za upis 1100 polaznika u centar za osnovnu policijsku obuku, od čega 25 njih za potrebe policijske uprave Leskovac. Ugovor o realizaciji Orio projekta, na osnovu kojeg će početi radovi na izgradnji 78 km nedostajuće kanalizacione mreže na teritoriji Leskovca, potpisali u Palati Srbije u Beogradu predsednik Goran Cvetanović i izvođač radova. Ovih dana beleži se povećan broj pacijenata sa akutnim respiratornim infekcijama, karakterističnim za ovo doba godine. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis 1100 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku, od čega 25 njih za potrebe policijske uprave Leskovac, koji će proći kroz stručno osposobljavanje poslova uniformisanog policijskog službenika. Konkurs je otvoren do 29. decembra. Pravo učešća na konkursu imaju lica koja su državljani Republike Srbije sa prebivalištem na teritoriji Srbije najmanje jednu godinu pre dana podnošenja prijave, zatim koja nemaju manje od 18, a više od 24 godine starosti, odnosno više od 27 godina ako su u pitanju svršeni studenti Kriminalističko-policijskog univerziteta. Također, još neki od uslova su završeno srednje obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju ili osnovne strukovne, odnosno akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta, kao i da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa Zakonom o policiji. Prijavu na konkurs kandidati mogu podneti u policijskoj stanici po mestu prebivališta, s tim što se prilikom podnošenja prijave moraju izjasniti za koji od navedenih radnih mesta žele da konkurišu. Oni mogu konkurisati samo za jedno radno mesto, odnosno da li za policajca opšte nadležnosti ili saobraćajnog policajca za obavljanje poslova saobraćajnih nezgoda. Prijava, odnosno obrazac, može se dobiti u policijskoj stanici ili preuzeti sa internet adrese www.copo.edu.rs. Uz prijavu se prilaže sledeća dokumentacija: izvod iz zdravstvenog kartona, original uverenja iz matične knjige rođenih, original uverenja iz o državljanstvu, normalno moraju biti ne stariji od 6 meseci, original uverenja osnovnog i višeg suda da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak, overena fotokopija diplome o završenom srednjem obrazovanju ili dokaz o završenim studijama Kriminalističko-policijskog univerziteta, dokaz, to jest očitana lična karta sa čipom ili overena fotokopija, kao i overena fotokopija vozačke dozvole B kategorije. Lica koja nisu položila vozački ispit za upravljanje motornim vozilima B kategorije mogu priložiti potvrdu iz autoškole da su u vremenu trajanja konkursa započela obuku za upravljanje motornim vozilima B kategorije. Detaljnije informacije o uslovima konkursa mogu se naći na sajtu MUP-a kao i Centra za osnovnu policijsku obuku. Ugovor o realizaciji Orio projekta, na osnovu kojeg će početi radovi na izgradnji 78 km nedostajuće kanalizacione mreže na teritoriji Leskovca, potpisali su danas u Palati Srbije u Beogradu predsednik Goran Cvetanović i izvođač radova, saopštavaju iz lokalne samouprave. Potpisivanju ugovora prisustvovali su ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović i ambasador Kraljevine Holandije u Beogradu. Ministarka Vujović je istakla da je ovaj dan važan za građane Leskovca, jer su se nakon posvećenog i istrajnog rada tima koji vodi i predstavnika lokalne samouprave stekli uslovi za potpisivanje ovog ugovora. Kanalizaciona mreža će biti izgrađena u 16 naselja gde živi 20.000 ljudi, a procene su da će po realizaciji ovog projekta biti još oko 3.200 novih priključaka. Ovo je najvažniji zeleni projekat koji realizujemo u Leskovcu, jer rešavanjem problema nedostajuće kanalizacije značajno podižemo kvalitet života građana, rekla je Vujović. Ministarka je podsjetila da će se radovi izvoditi u sklopu projekta Orio, za koji je vlada Kraljevine Holandije donirala 7,67 miliona evra, dok je Republika Srbija obezbedila 10 miliona evra. Ona se zahvalila vladi Kraljevine Holandije na podršci u realizaciji ovog,
za građane izuzetno značajnog projekta. Resorno ministarstvo obezbedilo je u prethodnom periodu i sredstva za izgradnju novog gradskog kolektora, kao i za osposobljavanje linija vode i mulja u centralnom postrojenju za preradu otpadnih voda. Ti projekti su realizovani, a kada bude rešena i nedostajuća kanalizacija, postrojenje za preradu otpadnih voda moći će da radi u punom kapacitetu, a to je 86.000 ekvivalent stanovnika. Prema njenim rečima, kroz projekte Ministarstva zaštite životne sredine gradit će se nedostajuća kanalizacija širom Srbije. Radovi su već počeli u gradovima i opštinama koje su imale najspremnije projekte. U ovom momentu kroz projekte ministarstva u toku je izgradnja oko 150 km nedostajuće kanalizacije u Pećincima, Nišu, Gornjem Milanovcu, Boljevcu, Raškoj. Ovih dana beleži se povećan broj pacijenata sa akutnim respiratornim infekcijama, karakterističnim za ovo doba godine. To je i razlog da izabrani lekare u zdravstvenim stanicama Doma zdravlja u Leskovcu umjesto 30-ak i više sada pregledaju od 40 do 50 pacijenata na dnevnom nivou. Iako je već povećan broj pacijenata sa akutnim respiratornim infekcijama, još uvijek nema pojave virusa gripa, iako se u periodu koji sledi očekuje i njegova pojava. Akutne respiratorne infekcije inače karakterišu sledeći simptomi. Ako se simptomi jave bez temperature, a to su curenje nosa, neko može da kija, neko može da ima zapušen nos, neko može da ima glavobolju, kod nekog može da se pojavi pečenje u grlu, kod nekog može da se pojavi gušobolja, kod drugog može da se pojavi i glavobolja, bol u mišićima. Terapija za akutno respiratornu infekciju bi trebalo da bude simptomatska, kaže dr. Mitić. Ona napominje da pacijenti ne treba odmah da posegnu sami za antibioticima, jer će na taj način smanjiti otpornost organizma. O eventualnoj upotrebi antibiotika treba da odluči lekar. Dovoljno unos tečnosti. Jako malo se konzumira tečnost u organizam, naravno, i topli napici sada. To se preporučuje znači, svakodnevno za svakog, bez obzira da li ima respiratornu infekciju ili nema. I naravno, kao što rekao, znači, simptomatska terapija, terapija protiv bola, protiv temperature. Za mene to individualno i svako od pacijenata zna koji mu lek najbolje pomaže, taj lek slobodno može da koristi, da ne poseže sad za nekim drugim analgeticima, možda skupljim ili bilo kakvim. Ne, nema potrebe, znači ono što je već iskoristio i što već zna i što daje dobre efekte, to može da koristi i vitamine. U sezoni raznih respiratornih, ali i drugih virusa, neophodne su preventivne mere, a jedna od njih je i nošenje zaštitnih maski u zdravstvenim ustanovama. Ona dodaje da je neophodno primeniti i respiratornu higijenu, često pranje ruku, provetravanje prostorija. Niko ne treba da kije i kašlja, a da pritom ne stavi papirnu maramicu na nos i usta i da nos i usta budu zatvoreni kada se desi kijanje ili kašalj. Jer to je način gde najveća zaraženost može da bude za sve okolne ljude koji se nalaze u neposrednom i bližem okruženju tog čoveka, te osobe koji kašlje i kija. A zatim da tu papirnu maramicu koju iskoristio odloži u kesi i baci u kantu za smeće. Jer to mali broj ljudi poštuje, nažalost, mora da kažem da je to istina, jer sam i lično prisustvovala i videla da bez pardona i da se gde god da se nalaze, oni kijaju kao da su sami u prostoriji, a prostorija zatvorenog tipa. Dr. Mitić podseća i da COVID infekcija nije nestala, a karakteristično za ovaj period je i prisustvo adeno, rino i drugih virusa. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede donelo je novi pravilnik o načinu registracije poljoprivrednog gazdinstva, u kome se jedna od izmena odnosi na smrt nosioca porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, navodi se u saopštenju za javnost ovog ministarstva. Do ove izmene u slučaju smrti nosioca gazdinstva naslednici nisu uspevali da ostvare pravo na subvencije. Sada je predviđeno da ako porodično poljoprivredno gazdinstvo ima upisanog jednog člana,
U slučaju smrti nosioca gazdinstva, upisani član postaje privremeni nosilac, a do okončanja ostavinskog postupka i sprovođenja promene u registru nepokretnosti. Nova pravila u upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava, promeni podataka i obnovi registracije, elektronskom postupanju kao i u uslovima za sticanje pasivnog statusa poljoprivrednog gazdinstva koje je donelo ministarstvo, stupila su na snagu. U nastavku panorame saznaćete kada će biti predstavljena monografija osnovne škole Đura Jakšić iz Turekovca u Leskovačkom kulturnom centru, koliko godina rada i samostalnosti je obeležio Dom kulture u Grdelici, kako vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. Promocija monografije osnovne škole Đura Jakšić iz Turekovca biće održana sutra 22. decembra sa početkom od 18 sati u Leskovačkom kulturnom centru. Ova promocija održava se u okviru jubileja 150 godina rada i postojanja ove vaspitno-obrazovne ustanove. Osnovna škola Đura Jakšić iz Turekovca počela je sa radom 1873. godine. Kroz ovu vaspitno-obrazovnu ustanovu prošao je veliki broj nastavnika i učenika. U prilog tome svedoči monografija u kojoj se nalaze podaci o njenom razvijanju i načinu rada kroz vreme, kao i postignutim rezultatima učenika na nekim od takmičenjima. Tako da smo odlučili da sada, evo to u decembru mesecu, da napravimo jednu promociju gde ćemo više pričati o, gde će u stvari autori pričati, zakazane za Leskovački kulturni centar, naravno su petak, 22. decembra do 18 časova i pored autora Dragana Popovića tu će biti recenzent istoričar Miroslav Karanfilović koji će pričati o monografiji i imat ćemo i goste, bit će tu i Dragomir Radovanović, književnik i profesor. Na promociji će, pored ostalih, učestvovati i đaci ove škole, koji će izvesti svoj performans. Imaće program, otpevaće dve numere, jedna vezana isto nešto za rodoljublje i patriotizam, i druga, evo, znači, onako premijerno da se pohvalim, nije baš da želim da se pohvalim, ali tako je, napisao sam tekst i muziku, možda se dugo bavim i muzikom, za himnu škole. I eto, premijerno će biti to sutra u Leskovačkom kulturnom centru, pevaće naši učenici i mogu reći da je to velika čast i zadovoljstvo. I eto, znači sutra će biti premijerno, ja sam to i otpevao u studiju da njima olakšam. Inače, osnovna škola Đuri Jakšić u Turekovcu ima oko 290 učenika. Dom kulture u Grdelici obeležio je 65 godina postojanja i rada i 30 godina samostalnosti, svečanom akademijom koja je održana u prostorijama ove ustanove kulture. Kulturno-prosvetna zajednica Grdelice osnovana je 5. decembra 1958. godine na inicijativu Sreske kulturno-prosvetne zajednice u Leskovcu, a kao samostalna ustanova, Dom kulture Grdelica formiran je tek 2. marta 1993. godine. U organizaciji Doma kulture u Grdelici održava se veliki broj manifestacija, među kojima su Moto skup, Stream festival, Sajam vina i roštilja i Ribarsko veče. Svakako, jedan od najpoznatijih događaja je Grdeličko leto, u okviru kojeg se priređuju koncerti poznatih izvođača, ali i Grdelička regata. Grdeličko leto nastalo je 2016. godine i postalo brend Grdelice, ali i čitavog juga Srbije. Kao što smo videli i u filmu, nastupile su brojna muzička i poznata imena sa Balkana, kao što su Vlatko Stefanovski, Kaliopi, Alen Islamović, Van Gogh, Miroslav Ilić i tako dalje. Grdelička regata je najpoznatija i najstarija manifestacija Doma kulture u Grdelici. Predsednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, 2021. godine obavestio je javnost da je Grdelička regata manifestacija u ovoj oblasti najbolja iz Srbije. Današnjem obeležavanju godišnjice, između ostalih, prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave, ali i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Bila je i ostala stub kulturne delatnosti Grdeličkog kraja.
I zbog svega ovoga navedenog, naravno i zbog ove tradicije koja je impozantna, dakle duga više od 6 decenija, ova ustanova je i dobitnik oktobarske nagrade grada Leskovca, pohvale. To što čini Dom kulture je velika stvar, a Dom kulture čini sve da bi se negovala i sačuvala kultura sećanja. Kultura sećanja na naše pretke, kultura sećanja na sve ono što su naši preci činili da bi mi danas živjeli u jednoj slobodnoj i nezavisnoj Srbiji. Jubilarnih 65 godina rada i postojanja Doma kulture u Grdelici i 30 godina od samostalnosti biće obeleženo i promocijom monografije. Ovom prilikom priređen je i kulturno-umetnički program, a isto tako uručene su i zahvalnice istaknutim pojedincima i kolektivima koji su svojim radom dali doprinos razvoju i promociji kulture. Narodni muzej Leskovac raspisuje konkurs za izlagačku 2024. godinu u okviru kojeg se mogu prijaviti svi zainteresovani stvaraoci, likovni i vizuelni umetnici, mladi umetnici koji su se potvrdili svojom umetničkom biografijom i stekli relevantne reference. Konkurs je otvoren i za autorske projekte iz oblasti likovne, primenjene i umetnosti proširenih medija. Za konkurs je neophodno dostaviti opis projekta, zatim do 10 fotografija radova koji se predlažu za izložbu, profesionalnu biografiju, predlog dodatnih programa, kao i tehničku specifikaciju, odnosno broj potrebnih postamenata. Narodni muzej Leskovac izlagačima obezbeđuje štampanje tipskog kataloga, plakata i pozivnica za izložbu, kao i smeštaj i putne troškove autora. Prijave sa potrebnom dokumentacijom treba dostaviti najkasnije do 25. januara iduće godine elektronskim putem na radmila.krstic@muzejleskovac.rs. Rezultati konkursa će biti objavljeni na sajtu Narodnog muzeja Leskovac 15. februara 2024. godine. Zima će ove godine zvanično početi sutra 22. decembra ujutru u 4:27. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje leto, saopštilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković iz Beograda. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža. Sunce će u Beogradu izaći u 7:13, a zalazak je u 16 sati, što znači da će obdanica trajati 8 sati 47 minuta, a noć 15 časova i 13 minuta. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U petak pretežno oblačno i vetrovito, povremeno s kišom na planinama sa snegom. Uveče i u noći kratkotrajna susnežica i sneg ponegde i u nižim predelima, uglavnom na jugozapadu, jugu i jugoistoku Srbije. Vetar umeren do jak, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 6 stepeni, a najviša od 5 na jugu Srbije do 14 stepeni u Podrinju. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje astmatičarima, srčanim i nervno-labilnim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju. U subotu pretežno oblačno i vetrovito, povremeno s kišom i obrtskim planinskim predelima sa snegom. U jutarnjim, noćnim i večernjim satima kratkotrajan sneg ponegde i u nižim predelima. Vetar slab i umeren, jak u Vojvodini, istočnoj Srbiji i na planinama oluni zapadni i severozapadni. Minimalna temperatura od minus 1 do 5, a maksimalna od 5 do 11 stepeni. U nedelju ujutro prestanak padavina, a tokom dana suvo u centralnoj i južnoj Srbiji. Uz delimično razvedravanje, vetar slab do umeren, zapadni i jugozapadni. Na istoku Srbije još ujutru i prepodne jak. Najniža temperatura od minus 1 do 4, a najviša dnevna od 7 do 13 stepeni. Da se još jednom podsjetimo najvažnijih naslova koji su obeležili današnji dan. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo konkurs za upis 1100 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku, od čega 25 njih za potrebe Policijske uprave Leskovac.
Ugovor o realizaciji Orio projekta, na osnovu kojeg će početi radovi na izgradnji 78 km nedostajuće kanalizacione mreže na teritoriji Leskovca, potpisali u Palati Srbije u Beogradu predsednik Goran Cvetanović i izvođač radova. Ovih dana beleži se povećan broj pacijenata sa akutnim respiratornim infekcijama, karakterističnim za ovo doba godine. Ove i druge informacije možete pogledati na našem sajtu koji se nalazi na adresi www.tvl.rs. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili, poštovani gledaoci, za večerašnje izdanje Panorame televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno veče.